Tvrđava Besac. Prije 10 godina ovako je izgledala. Kroz istoriju osvajale su je vojske, danas svojom ljepotom ona osvaja turiste. Lijepom ova priča ne traži manu, ali problematizuje odnos države prema nespornom dobru. U novom ruhu i u rukama novog vlasnika Tvrđava Besac piše nove stranice istorije, a je li zapis morao baš tako da izgleda. Crna Gora se nakon neuspjelog pokušaja da gazduje Tvrđavom Besac odlučila da je da u zakup. Tako je na 3 decenije ključeve Besca dobio privatnik za 30.000 eura. Matematički prevedeno, godišnja kirija iznosi 1.000, a mjesečna 80 eura. Fiksna nadoknada je tačno 1.000 eura godišnje, ali imamo i tu varijabilnu nadoknadu koja iznosi 15% od dobiti. To je čitav niz nevjerovatnih stvari u odnosu na konkretan posao koji prosto pokazuje da interes države nije dobro zaštićen, već je ta lokacija, eto tako kažem, maltene poklonjena. Da nije u pitanju poklon, već investicije, tvrde zakupci Tvrđave. Za ključeve Besca država je tražila i ulaganje od 550.000 eura, kaže Leković. Tako je novi gazda za samo 5 mjeseci uspio ono što država nije za 5 godina. 2019. godina je bila rekordna u turizmu i tada je Tvrđavu Besac vodila država Crne Gora. Te godine broj posjetilaca na Tvrđavi Besac bio oko 3.000 posjetilaca. Za prvu godinu našeg poslovanja taj broj iznosi nešto preko 50.000. Da je država nesposobna da upravlja ovim kulturnim dobrom pokazala je odmah nakon uloženih 900.000 svojih i evropskih para u revitalizaciju Tvrđave. Osim zidina, mi ovdje nismo zatekli ništa drugo. Da je država skromna dokazuje i potez tadašnje vlade da interes zakupca stavi ispred svog, smatra Ines Mrdović. Mislim da prihodujete milijonske iznose, vi se prosto odričete tih iznosa. Svog uloga se ne odriču iz Evropske unije, koja pomno prati šta se radi s njihovim parama. Delegacija Evropske unije je tokom dužeg perioda ulagala kontinuirane napore da pred svim relevantnim akterima pokrene pitanje potencijalno problematične koncesije. Nastavit ćemo da pratimo status ovog važnog kulturnog dobra i očekujemo od vlade da osigura prikladno korišćenje Tvrđave u skladu s glavnim ciljevima definisanim u finansijskom sporazumu koji je zaključen s Evropskom komisijom. Iz Ministarstva kulture javljaju da je njihova misija poštovanje zakonske regulative i da je postupak izdavanja Tvrđave pratila transparentna i pozitivna procedura potpisivanja ugovora. Besac nosi ime od albanske riječi besa ili data riječ. I baš tada je zakupac, kako kaže, dao riječ da će poštovati sve klauzule ugovora. U našoj vinskoj karti možete samo pronaći crnogorska vina i to je nešto o čemu mi težimo. Da uključimo i lokalnu zajednicu, lokalne proizvođače, prvenstveno iz Crnice. A da je interes lokalne zajednice minimalan kao i visina zakupa, smatra Mrdovićeva. Vjeruje da se država nije zaštitila ugovorom, čime je sama sebi, kaže, vezala ruke. Nema antikoruptivnu klauzulu. Antikoruptivna klauzula vam daje mogućnost da vi možete da raskinete ugovor kad se utvrdi određena nezakonitost. I dok su sve oči uprte u nekadašnje virpazarsko utvrđenje koje je ljepše nego ikad, ono što se da zaključiti je da je država dala besu za Besac na 30 godina, a dala je i ugovor koji se ne može poništiti.